Prije 2,5 godine počela je da radi sanitarna regionalna deponija na Crnom kod Zvornika. Preduzeće iz 9 lokalnih zajednica Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine obavezala su se da će upravo na nju dovoziti otpad. Međutim, dogovor u potpunosti nije ispoštovan, pa na deponiju stižu znatno manje količine od očekivanih, a dugovi preduzeća rastu, što otežava poslovanje. Projektovano je da svakoga dana deponija primi 95 tona otpada, a trenutno prima 20% manje. Razlog je što komunalna preduzeća nisu ispoštovala dogovor, pa zbog toga preduzeće trpi gubitke, a trenutna potraživanja su oko 600.000 maraka. Izrazito smo nezadovoljni, preduzeće će prošlu godinu završiti sa negativnim rezultatom i direktno je posljedica toga što određena komunalna preduzeća su u značajnoj meri dovezla manje količine otpada nego što su dovezle u prvoj godini. I jednostavno dolazi do situacije da se ponovo odlaže na nesanitarne deponije. Uprkos poteškoćama, plate su redovne, a zaposleni se trude da pruže maksimum. Znači dođem, kad dođe kamion, ispratim ga, izvagam, propratim poslovi ovdje, čišćenje, malo pomaganje, šta dobijem, zaduženje i to je to. Zbog nemogućnosti da regionalna deponija naplati sredstva od komunalnih preduzeća, lokalne zajednice su morale da plate ratu kredita Svjetskoj banci, pa je preduzeće sada postalo njihov dužnik. Nedisciplina je glavni razlog, nema dilemu, gradonačelnik Zvornika Zoran Stevanović. Mukotrpan posao je pred nama. Od edukacije pa čak i primjene nekih zakonskih regulativa prema onima koji to ne poštuju, ali u to se jednostavno mora ući. Kako bi se izbjegli sudski sporovi, jedan dio preduzeća potpisao je vansudsko poravnanje dugova, a da bi regionalna deponija normalno poslovala, neophodno je da preostala preduzeća ispune obaveze.